Poštovani gledaoci, počinje dnevnik. Moje ime je Ivana Jović. Najpre pogledajmo vesti dana. Predstavljeni rezultati zajedničke akcije policije zemalja iz regiona pod nazivom Sava. U akciji je otkriveno troje ilegalnih migranata iz Sirije, pronađeno oko 400 grama heroina, 5378 paklica cigareta bez akciznih markica i 2100 paklica kamagre gela za potenciju. Zaplenjeno pola kilograma heroina i 7 kilograma rezanog duvana na graničnom prelazu Preševo. U gradskoj kući priređen prijem za decu šah kluba Vranje 1923, učenike rukometaša iz osnovne škole Branko Radičević i Stefana Manasića, svetskog prvaka u bench presu. Dečiji savez grada Vranja organizovao za učenike 4. razreda osnovne škole Branko Radičević kviz Koliko znaš, toliko vrediš. Pravo na rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija, čija penzija iznosi do 24.980 dinara. Vreme sutra uglavnom sunčano, temperatura od 1 do 15 stepeni Celzijusovih. U Mitrovačkom dvoru održan je sastanak predstavnika opština sa srpskom većinom na Kosovu i Metohiji. Usvojena su tri zaključka. Pod jedan, ako Priština ne bude spremna da u naredne tri nedelje počne da radi na formiranju zajednice srpskih opština, srpske opštine će same početi sa formiranjem zajednice. Pod dva, zahteva se da se nalogodavci i izvršioci terora nad građanima najhitnije procesuiraju i kazne, a da ministar i direktor policije podnesu ostavke. I pod tri, KFOR i EULEK se pozivaju da pojačaju budnost i deluju preventivno u slučaju napada na srpski narod. Narod, prenosi RTS. Slede teme sa lokalnog nivoa. U policijskoj upravi u Vranju održana je konferencija za novinare povodom zajedničke akcije Sava u organizaciji DIKAF programa granične bezbednosti, a u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije. Akcija je pokazala da region može da se zajednički nosi sa problemom migrantske krize, organizovanog kriminala, šverca i krijumčarenja. Osnovni cilj akcije je razmena iskustava policijskih službenika iz regiona u otkrivanju ilegalnih migranata i drugih vidova prekograničnog kriminala. Otkrivene su tri ilegalna migranta državljana Sirije, otkriveno je 427 grama opojne droge heroin, otkriveno je 5378 paklica cigareta bez akciznih markica i 2100 kesica kamagre. Akcija Sava je veoma uspešna, prvenstveno zbog razmene iskustava zemalja u regionu, a i šire. Ja samo smatram da je ova razmena informacija i iskustva između policijskih službenika rezultat ove dobre akcije DIKAF-a, zahvaljujući gospodinu Tarneru i njegovim saradnicima. DIKAF program granične bezbednosti najviše se brine o poboljšanju kapaciteta prekogranične saradnje, a da bi se ta saradnja poboljšala, bitna su nekoliko elemenata. Prvi pravna podlaga, to je u našem slučaju konvencija policijskoj saradnji u jugoistočnoj Evropi i bilateralni ugovori. Drugi element koji je isto bitan je otprilike izravno znanje ili iskustva učesnika u tom prekograničnoj saradnji. Treći element koji je jako bitan su sredstva. Četvrti element za prekograničnu saradnju su kanali za komunikaciju. I posljednji element koji je po mome daleko, daleko najbitniji, to je uzajemno povjerenje. U naše baze dolaze informacije iz više od 40 zemalja Evrope i to je u borbi protiv organizovanog kriminala jako važno, istakao je Robert Čerpinko, šef Centra za suzbijanje krijumčarenja Evropol. I ono što mi vidimo u Evropolu što se tiče ove balkanske rute je da su kriminalci veoma fleksibilni i da svaki dan izmišljaju neke nove načine kako da ili krijumčare ljude ili druga neka zabranjena blaga, a to je sve rezultat sve boljeg i boljeg rada kolega iz regiona i sve više energije, znanja i sredstava koje se ulažu u borbu protiv kriminala. Policijska uprava Vranje imala je privilegiju da bude teritorijalno domaćin u sprovođenju ove akcije.
ne samo razmjene iskustava, nove metodologije koje su izuzetno pohvalne, s obzirom da mi međunarodnu policijsku saradnju ostvarujemo kroz već predviđene procedure, ali ovo je jedna praktična, da kažem, demonstracija te saradnje, finale, znači organizacije i procedura, znači saradnje policijskih službi na ostvarivanju cilja, to je suzbijanje svih vidova kriminaliteta. Inače, od 2012. godine ovo je 11. zajednička akcija. S obzirom da se i policijska uprava Leskovac nalazi na toj balkanskoj ruti, mi smo spremni da sva ova iskustva, razmena podataka, primjena određenih tehnika u radu primenimo i u budućem periodu. Ispred policijske uprave Niš veliku zahvalnost na uspešnoj akciji izrazio je Bojan Đurković, načelnik odeljenja granične policije za strance. Mi smo Doljevac i Nais na kraju ove rute od Preševa, tako da neke rezultate i nismo mogli da očekujemo iz ovog pravca, ali evo, ostvarili smo rezultate iz pravca Bugarske. U ovoj akciji korišćene su sve raspoložive baze i dva pokretna vozila sa bazama Interpola i Evropola, gde su direktno proveravana strana vozila i lica. Inače, Srbija nema više priliv migranata kao što je to bio slučaj ranijih godina. U maloj sali Skupštine grada predstavnici lokalne samouprave priredili su prijem za Stefana Manasića, svetskog prvaka, u bench presu. Za mlade nade šah kluba Vranje 1923 i rukometaše učenike osnovne škole Branko Radičević, koji su na takmičenjima iz svoje sportske oblasti postigli izuzetne rezultate. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i gradski većnik za sport Nenad Đorđević čestitali su u ime grada svim prisutnim sportistima na zavidnim rezultatima. Vredan rad je uslovio velike uspehe, a u narednom periodu najavljeno je ulaganje u razvoj školskog i rekreativnog sporta. Vi, draga deco, imate primer zaista kako se dolazi do vrhunskih rezultata. Ponosni smo na vas, morate da nastavite dalje, da vredno radite, da se trudite, mnogo da se odričete, ali upornost i znanje koje imate doći će na videlo samo upornim radom. Na Balkanskom prvenstvu mlade nade šahovskog kluba Vranje 1923 ostvarile su značajne rezultate u konkurenciji 7 zemalja. Oni su se sa Balkanskog prvenstva vratili sa sve 3 medalje u 3 konkurencije. Posebno je značajno što je šah sada uvršten u nastavni program i 400 dece iz grada, a 700 iz Pčinjskog okruga pohađa šah kao izborni predmet. Ja sam Sofija Stojanović. Osvojila sam drugo mesto na Balkanu u konkurenciji do 11. Imam 6 godina i prvo sam mesto. Zahvaljujem na podršci i ovakvom toplom i srdačnom prijemu. Čestitam gospodinu Manasiću, izuzetnom uspehu, treneru Nikoliću i mladoj ekipi rukometaša. Stefan Manasić je na takmičenju u Čikagu apsolutno dominirao, osvojivši zlato sa podignutih 217,5 kg u disciplini bench press. U juniorskoj konkurenciji već ima 3 svetska zlata, a ovo je bilo njegovo prvo seniorsko takmičenje. Imam 3 svetska rekorda, dosta evropskih prvenstva, balkanskih i državnih, gde sam do sada uvek bio do sada prvi. Na ovom takmičenju sam osvojio prvo mesto za seniore. Naravno, tu imamo težinske kategorije, ali zbog tablice koje imaju, zbog računa se ko je koliko podigao i telesna težina, tu sam osvojio zlato kao najjači senior na celom takmičenju. Apsolutno najjači. Rukometna ekipa, sastavljena od osnovaca 6. i 7. razreda škole Branko Radičević, je po 4. put postala najbolja u zemlji, odnosno državni prvak, u konkurenciji 1600 škola na takmičenju u Leskovcu. Trener rukometaša je rekao da su njihovi direktni konkurenti bile ekipe iz Leskovca i Pirota, koji važe za jake protivnike. Meni je žao što kapiten ekipe Stefan Dodić nije tu, on je u Skoplju, ima obaveze. To je pionirski reprezentativac Srbije, pored njega i Mateo Dodić, pionirski reprezentativac Srbije. To su izuzetni rukometaši, pored njih su ovi malo mlađi koji su stvarno odradili posao vrhunski na tom takmičenju i pokazali da Vranje ima izuzetno dobar rukomet. Imamo i žensku ekipu koja je osvojila 3. mesto.
u našoj školi je prošle godine treće mesto, a ove godine smo bili šesti u ženskoj konkurenciji. Predstavnici grada su istakli da će nastaviti da podržavaju sportiste jer veruju da Vranje ima puno kvalitetne dece koji imaju potencijala da postanu profesionalci. Dečiji savez grada Vranja organizovao je za učenike četvrtog razreda osnovne škole Branko Radičević kviz Koliko znaš, toliko vrediš. Deca su se takmičila u kvizu iz oblasti opšte kulture, a pitanja su bila prilagođena njihovom uzrastu. Pobednička ekipa Tasmanijski đavoli osvojila je 40 poena. Za sve učesnike kviza organizatori su obezbedili prigodne nagrade. Učešće na kvizu uzela su tri odeljenja četvrtog razreda, po pet učenika iz svakog, a ekipe su odgovarale naizmenično. Imena ekipa bila su originalna, Tasmanijski đavoli, Ultra Armija i Dream Team. 40 poena Tasmanijski đavoli, Ultra Armija 35 i Dream Team 20 poena, tako da to su rezultati današnjeg kviza. Deca su pokazala da znaju, uzet ćemo i u obzir malo i tremu koju su imali, jer ipak oni su ovako bili predstavnici škole na jednom za njih vrlo važnom takmičenju. Deca će danas dobiti diplome, spremit ćemo za njih i simbolične nagradice, to ćemo im odneti u školu, tako da ćemo ispoštovati apsolutno svako dete, svako odeljenje. Đaci su odgovarali na pitanja kako se zove hranljivi sastojak koji se nalazi u spanaću i daje popaju snagu, zašto jaje u slanoj vodi pluta, a u neslanoj propada, gde se nalazi čuveni sat Big Ben i mnogo drugih pitanja. Mi smo im prepustili da se oni sami organizuju i da se sami podele onako kako žele. Pitanja su bile iz oblasti opšte kulture i prilagođena njihovom uzrastu, tako da smo eto želeli na neki način da proverimo i njihovo znanje, da to malo bude i van njihovog obaveznog školskog programa. Da verujem da su se deca danas lepo zabavljala, lepo družila. Mi ćemo nastaviti saradnju i dalje sa osnovnom školom Branko Radičević. Ovakav vid druženja ćemo ponuditi i ostalim gradskim školama. Kviz Koliko znaš, toliko vrediš održan je u sali Dečijeg saveza grada Vranja, a drugari iz odeljenja bodrili su takmičare i radovali se svakom njihovom tačnom odgovoru. Pravo na rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije i čija penzija iznosi do 24.980 dinara, rekla je gostujući u emisiji u Centru pažnje na televiziji Vranjska Plus Miroslava Trajković, predsjednica Udruženja penzionera grada Vranja. Prijave na oglase podnose do 13. aprila. A ovo je sada najinteresantnija tema za penzionere, odlazak u banje, to besplatne banje, postoji neki drugi video kome mogu kasnije da kažem, ali ovde je ovo najvažnije jer je sada izašao ovaj oglas na koji mogu da se penzioneri jave, svi oni koji imaju 24.870, znači to je maksimalna penzija. Međutim, ranije, to je mnogo važno da kažem, ljudi koji su imali pa makar i 5 eura, franaka, nije bitno koju, deviznu penziju, nisu imali prava. Međutim, sada ima ljudi koji imaju tako malu deviznu penziju, ako ne prelazi ovaj iznos o kome sam već govorila, imaju prava. Posebno želim da istaknem, pošto ljudi već smatraju da je to kao što se preko fonda zdravstva ili socijalno, kako se popularno kaže, idu, traže da im potpišu tri lekara, maltretiraju i sebe, i zdravstvene radnike, lekare i tako. Nemaju potrebe. Svi naši penzioneri, nažalost u ovim godinama, svi smo nekako, što kažu, bolesni, neko više, neko manje. Dovoljan je jedan papir, da li će to biti od neurologa, da li će biti od interniste,
srce ili će biti od reumatologa, uopšte je nebitno taj papir koji su dobili prošle godine ili ova tri meseca ove godine, samo to mogu da prilože. Kod nas će dobiti papir koji treba, ček ili eventualno ovu karticu, sada nove kartice koje daje penzijski fond, pretpostavljam da još u Vranju nema, ali bit će, svaki će penzioner dobiti da se identifikuje da je penzioner, ništa više. Carinici su u saradnji sa graničnom policijom 27. marta na ulaznoj strani graničnog prelaza Preševo u dva prekršaja zaplenili skoro pola kilograma heroina i 7 kilograma rezanog duvana. Juče 27. marta na graničnom prelazu Preševo zaplenjeno je skoro pola kilograma heroina i 7 kilograma rezanog duvana. Kada je autobus niških registarskih oznaka koji saobraća na liniji Skoplje-Beograd došao na red za kontrolu na graničnom prelazu Preševo, carinski službenici su iza sedišta sa brojem 41 otkrili mušku čarapu u kojoj se nalazio paket oblepljen lepljivom trakom. Nakon što su otvorili paket, utvrđeno je da se u njemu nalazi čak 472 grama heroina. S obzirom na to da se niko od putnika nije izjasnio da paket sa drogom pripada njemu, proverom videonadzora carinici su utvrdili da heroin pripada državljaninu Makedonije koji je samovoljno napustio autobus kada je stigao na red za carinsku kontrolu i izgubio se u nepoznatom pravcu. Još jedan prekršaj otkriven je istog dana na graničnom prelazu Preševo kada je na red za kontrolu stigao Volkswagen prijepoljskih registarskih oznaka kojim se stanovnik iz okoline Vranja vraćao iz Makedonije kući. Carinici su prilikom pregleda automobila pronašli 7 kg rezanog duvana koji je putnik pokušao da prokrijumčari preko granice. U rezervnom točku bilo je sakriveno 5 kg duvana, a još 2 kg u fabričkoj šupljini prtljažnika sa leve strane zadnjeg levog krila. U nastavku dnevnika teme kojima su se bavile naše kolege iz Niša. Kako i gde u zemljama Evropske unije mogu svoja znanja da usavršavaju studenti i profesori Niškog univerziteta? O tome je bilo reči na promociji projekta Evropa za mene, koji u Srbiji sprovodi Evropski pokret uz podršku delegacije Evropske unije. Studenti i profesori Niškog univerziteta, zahvaljujući programima i konkursima Evropske unije, mogu svoje znanje da usavrše na fakultetima u čitavoj Evropskoj uniji. Postoji nekoliko programa razmene, a oni koji su ih već prošli kažu da im stečena iskustva i znanja puno znače. Naučili su me interkulturalnosti, naučila sam novi jezik, imala tamo 8 predmeta koje sam položila i upoznala ljudi iz celog sveta. Neki od programa prezentovani su na Niškom univerzitetu, pre svih Erasmus+, preko kojeg je moguće pohađati univerzitete u čitavoj Evropi, od Bugarske i Grčke, preko Španije i Turske do Italije. Studenti provedu tamo od 5 do 10 meseci godišnje i edukacija se odnosi, znači bukvalno je to razmena, kao što ovde slušaju nastavu, polažu ispite, tako idu i tamo i to isto rade, znači slušaju nastavu na stranom jeziku i polažu ispite. Ne mora student da ima sve desetke da bi stekao pravo da se usavršava u drugim evropskim zemljama. Presudno je celokupni utisak o kandidatu, dakle vi šaljete vašu prijavu u obliku transkripta ocjena, motivacionog pisma, preporuka profesora i to sve čini jedan skup vaš CV i onda na osnovu celokupne slike vas oni odaberu. Ne mora ni da brine da li će mu ispiti koje položi biti priznati na matičnom fakultetu u Srbiji. Pre odlaska studenti sklapaju ugovor o učenju gde se tačno definiše šta će tamo raditi, šta će im se priznati kad se budu vratili, tako da oni unapred znaju šta ih očekuje i tamo, a i kada se vrate ovde. Razmena studenata deo je projekta Evropa za sve, koji u Srbiji sprovodi Evropski pokret. Međunarodni sajam turizma u Nišu održat će se od 29. do 31. marta u Hali Čair. Ove godine sajam će okupiti oko 130 izlagača iz zemlje i inostranstva. Najavljene su i brojne prateće manifestacije, od sajmova gastronomije i vina do izložbe suvenira. Ulaz na sajam bit će besplatan. Gde na letovanje ove godine? Na more, planinu ili u neku od domaćih i stranih banja? Dilemu može da reši ovogodišnji 19. Međunarodni sajam turizma u Nišu. Počinje u četvrtak u Hali Čair, a svoje ponude prezentovaće rekordnih 130 izlagača. Imaćemo gosti iz Crne Gore koji se predstavljaju ove godine na sajmu, Republika Srpska, naravno i grad Banja Luka, i svi turoperateri, veći turoperateri Srbije će nuditi svoje programe i aranžmane sa sajamskim popustom.
Paralelno sa sajmom turizma biće održani i sajmovi suvenira i gastronomije. Posetioci će moći svakoga dana da degustiraju vina i specijalitete Južne Srbije. Miris i ukus juga će biti promocija Niša, a miris i ukus same destinacije, pa ćemo tako imati i muzičke ansamble iz Grčke, iz Guče, iz Bele Palanke nas i susednice predstaviti svoju banicu i tako dalje, da sad ne navrajem, ali će biti zaista interesantno i ono što je najvažnije, moći će i da se proba. Sajam turizma trajaće od 29. do 31. marta. U četvrtak i petak sajam će biti otvoren od 10 do 19 sati, a u subotu od 10 do 17. Ulaz na sajam biće besplatan. U utakmici 18. kola Prve lige Srbije Vranjski Dinamo savladao je na domaćem terenu ekipu Slobode iz Užica rezultatom 1:0. Pobednički gol dao je Ljubo Baranin u 7. minutu utakmice. Fudbaleri Vranjskog Dinama pobedili su na domaćem terenu ekipu Užičke Slobode u utakmici 18. kola Prve lige Srbije rezultatom 1:0. Golgeter Dinama bio je Ljubo Baranin koji je postigao gol u 7. minutu duela. Nakon utakmice koju je na Jumkovom stadionu pratilo oko 1000 gledalaca, održana je konferencija za medije. Goran Đukić, trener Slobode iz Užica, čestitao je domaćinu na pobedi, izrazivši želju da Dinamo uđe u Superligu. Mogu da kažem, uobičajeni kliše kao što se uvek govori sad, posle ovih utakmica naših, teška utakmica, motivisan protivnik, težak teren, i idemo tako u nedogled, ali stvari u tome da je ovo fudbal ipak igra grešaka i da je domaćin danas bio spretni i moram priznati više želeo pobedu. Mojim igračima sam ukazivao na motiv i jačinu protivnika koja nije slučajna na prvom mjestu u našoj ligi i na način na koji mogu da nas ugroze i tako se i desilo, nažalost, na početku utakmice koja je već bio, ne znam, ja 6-7 minuta. Iz akcija koje smo uvežbavali, iz nečega što smo probali, što smo znali da će nam biti problem i u nedogled ponavljali i opet smo primili gol iz takve situacije. Trener Vranjskog Dinama Radmilo Jovanović iskazao je veliko zadovoljstvo zbog pobede svog tima. Ja čestitam ovom prilikom našim igračima, ne mojim, nego našim igračima, na pobedu, jer mislim da je Dinamo prvi put pobedilo Slobodu iz Užica ovde. Tako da sam prezadovoljan, čestitam i navijačima što su došli u velikom broju da nas bodre. Kolega je sve rekao, iskreno je rekao, i želim Slobodi sve najbolje u daljem takmičenju, a mi da zadržimo ovo mesto što jesmo. Dinamo ubedljivo drži prvo mesto na tabeli Prve lige Srbije sa osvojenim 41 bodom. U 19. kolu Dinamo će gostovati ekipi Temnića 1924. Utakmica je zakazana za 1. april. Na završenom okružnom prvenstvu u malom fudbalu pobedila je ekipa Ekonomsko-trgovinske škole iz Vranja. Drugo mesto osvojila je ekipa Tehničke škole iz Vladičinog Hana, a treće Tehnička škola iz Surdulice. Ovom pobedom učenici Ekonomsko-trgovinske škole plasirali su se na međuokružno prvenstvo koje će biti održano u Paraćinu. Sutra nas očekuje uglavnom sunčano vreme sa prolaznim naoblačenjem. Vetar slab do umeren južnih pravaca. Temperatura će se kretati od 1 do 15 stepeni Celzijusovih. Slično vreme očekuje nas i u narednim danima. Podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti za 28. mart. Predstavljeni rezultati zajedničke akcije policije zemalja iz regiona pod nazivom Sava. U akciji je otkriveno troje ilegalnih migranata iz Sirije, pronađeno oko 400 grama heroina, 5378 paklica cigareta bez akciznih markica i 2100 paklica kamagre gela za potenciju. Zaplenjeno pola kilograma heroina i 7 kilograma rezanog duvana na graničnom prelazu Preševo.
U gradskoj kući priređen prijem za decu šah kluba Vranje 1923, učenike rukometaša iz osnovne škole Branko Radičević i Stefana Manasića, svetskog prvaka u bench presu. Dečiji savez grada Vranja organizovao za učenike četvrtog razreda osnovne škole Branko Radičević kviz Koliko znaš, toliko vrediš. Pravo na rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija, čija penzija iznosi do 24.980 dinara. Vreme sutra uglavnom sunčano, temperatura od 1 do 15 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledalci, ovo je sve što smo vam pripremili za dnevnik. Hvala vam na pažnji. Prijatno veče.